ili možda 2015. godine jubilatu gregorijanskog kalendara. Odsutra pa nadalje, inšala dala bar kalendarski, nastupit će proljeće, a kako će biti, Allah da, vrijeme Allah to najbolje zna. Naša današnja hudba može se nazvati da li je islam i da li su muslimani faktor mira, sigurnosti, stabilnosti, reda, poretka, sistema, uma, razuma, pameti, dobra, ljepote, ili smo mi, čudovišta ovog svijeta, problem ovog svijeta, uzroci, nemira, sukoba, terora, nasilja, belaja, zuluma, fitneluma i tako dalje. Odgovore možemo naći u Kur'anu, u sunnetu poslanikovom i hadisu i u sveukupnoj dosadašnjoj povijesti ili načinu života muslimana u okviru vremena i prostora. Nama uzvišeni Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže kad su u pitanju međusobni odnosi, međusobne relacije, komunikacije među muslimanima, Allah mu kaže innamel mu'minune ihvetun fa aslihu bejne ehavehu fettakullaha la'allekum turhamun. U međusobnim odnosima, relacijama, komunikacijama, vezama, poslovima, udajama, ženitbama, muslimani, mu'mini, vjernici su međusobna braća. Međusobna braća. Fa aslihu bejne ehavehu. Fa aslihu bejne ehavehu. Među braćom uspostavlja red, mir, poredak, sigurnost, stabilnost na temelju istine, pravde, upute, pravog puta. Vetekula, bojmo se Allaha, budimo Allahu predan, pokorni, izvršavajmo ono što Allah naređuje, klonimo se ono što Allah zabranjuje, i ne gubimo nikad svijest o Allahu kao stvoritelju, gospodaru, ravnatelju i sucu svih svjetova. Pa će nam se onda Allah smilovati. A u drugom ajetu uzvišeni Allah dželešanuhu nam kaže ja ejuhel ladina amenu tekullaha hakka tukatihi vela tekutunne illa ve entu muslimun. O mumin, o vjernici, o pravovjerni, čija su srca ispunjena imanom, život islamom, a duše ahlakom i moralom. Amenute kullahe haka dukati. Amenute kullahe haka dukati. Bojte se Allaha dželešanuhu, istinsku, stvarnu, iskrenu, nepatvorenu, jasnu, i čistom bogobojaznošću. Vela drvu turne ila verentu muslimu. Ma gdje bili, ma šta radili, ma gdje se nalazili, ma kakva znanja i titule, i poslove, obave, i ma na kojoj funkciji bili. Živite iz ovog svijeta. Vela drvu turne ila verentu muslimu. S ovog svijeta nemojte otići drugačije, osim kao muslimani. E šta je islam i šta je musliman? Mi kao djeca u Medjugorju smo učili da je islam objavljena vjera, objavljena istina, objavljeni put, objavljena uput, objavljeni zakon od Allaha dželešanuhu, koji je od Adama alejhiselam objavljivan i spuštan kao Allahova istina i milost i dobra i uputa. Od Adama alejhiselama zaključno s Muhammedom alejhiselam i Muhammedu alejhiselam Allah dželešanuhu na oprosnom
nađe u Jabriju. El jeume el meru lehu dinen, ve etnemu aleikum, ve nijametu redinu, ve duku islame dinu. Danas je Allah nama upotpunio svoju blagodat, svoju dobrotu, svoju istinu, svoju uputu, pravi put, din naš, zakon naš, vjeru naš. I Allah nam je upotpunio svoju blagodat. I zamislite šta nam Allah kaže. Bere ti tu, lekum islame dina. Bere ti tu, lekum islame dina. Allah je radost, Allah je zadovoljan, Allah je sretan i Allah voli da je nama islam naša din, naš din, naša vjera, naša religija, naš put, naš zakon. Šta doslovce riječ islam sama po sebi znači? Šta sama riječ islam po sebi znači? Iskale lehu rabbuhu eslim. Kale eslam tu li rabbi alim. Allah poziva Ibrahima. Ibrahime, Ibrahime, predaj se Allah, predaj se Allah. Čismo, čismo, čitavim tijelom. Nešto, svim strastima u sebi, svim naponima u sebi, svim poštama u sebi, svim pogrešnim mislima u sebi, svim poracima u sebi, svim strastima u sebi. I ruhu. Kale eslem. Kale eslem. Rebe aleni. Predao sam se, pokorio sam se, predao sam se svojim žićem, svojim bićem. Komi, li rabiju ale, li rabiju ale, stvoritelju, stvoritelju, gospodaru, vladaru, ravnatelju, svih svjetova i svih stvorenja. Jer stao Ibrahim na to, jer se nije. Vele saliha Ibrahim ve mihve ja tu. Ibrahim je to ostavio u amane, u asije, u polog. U polog. U testament, u neizmjenjivi, neuništivi, nezamjenjivi ugovor, svojim potomcima. Ve Jakub, i Jakub, Raun, ja benije, in Allah estafa lekum din, in Allah estafa lekum din, in Allah estafa lekum din. Potomci moji, mi smo braća, Ademovog zurijeta, mi smo menu Adem, mi smo Ademove krvi, mi nismo menu majku što učitio revoluciju, mi smo ljudski, a ne životinski potomci, ali mi smo Ibrahimovog mile, Ibrahimove kulturi, Ibrahimovog načina života, Ibrahimove svijesti, nas, islam i muslima veže za Ibrahima. O, potomci moji, in Allah estafa lekum din. Potomci moji, Allah je vama odabrao din. Allah vam je odabrao put. Allah vam je odabrao djer. Allah vam je odredio zakon. Fela te budu turne i lave tuši. Fela te budu turne i lave tuši. Nemojmo umirati odlaziti s ovog svijeta, osim kao muslima. Kao muslima. Šta znači muslima? Pojedinačno, u tebi, u meni, u mom sinu Haru. Islam znači potpuno slobodna, potpuno svjesna, potpuno namjerna, potpuno ciljana, promišljena, u slobodi, predanost i pokornost. Mene i tebe, kao stvorenja koji ne može se kute živjeti bez Allahove intervencije i bez Allahove moći, predanost i pokornost stvoritelju, gospodaru, rabu alemu, stvoritelju svih svjetova. To je u odnosu na Allaha riječi. Dakle, između ostalog, kad izvodite sad istu muslima, musliman je ona koja je na temelju
Yeah.
Drugo, Božije svojstvo je, Božije svojstvo je hajat. Hajat. Bog živi svojim vječnim životom hajat. A Božije ime je sela, mir. Dakle, sela, mir i život, hajat. Kao Božije ime i Božije svojstvo su najviše obaveze i najviše istine i najviše vrijednosti za muslimana. Kako ćemo to braniti? Kako ćemo to braniti? Mi kao muslimani imamo Božji lijek, aktivne, permanentne odbrane. Odbrana, ne nam, ne rat, ne agresiju, ne teror, a ta se vidi zove džihad. Džihad ima među ljudima tri od Boga određena značenja koja nisu potvrđena. Prvo, džihad znači džihad u nefsu. Čuvati, braniti, spašavati sebe od sebe. Dok imaš posljednji gram snage u glavi i pamet, dok imaš snage u tijelu i pamet u glavi, čuvaj sebe od sebe. Kako? Tako da ne griješiš. Da ne griješiš i da ne slijediš šejtana, nego da se pokoravaš Allahu i slijediš Muhammeda. Drugi značenje džihada je čuvati, braniti i štititi po cijelu vlastitu životu. Čast, život, imovinu, porodicu. Drugi ljudi kao ljudi, ne muslimani, nego ljudi kao ljudi, to je drugo značenje džihada. Čuvat, branit i spašavat živote, imovinu, čast, dostojanstvo, u razum, pamet, pravdove, drugi ljudi. Kad ti ova dva džihada koristi, da čuvaš i spašavaš sebe od sebe, kad si sebi najstrožiji sudija, kad si sebi najveći učitelj i kad najviše sam sebe objektuješ i korektuješ i braniš druge od sebe, onda imaš treće pravo. Na isti način, kako čuvaš sebe od sebe i sebe od drugih, čuvaš aktivnom odbranom sebe od drugih. Imaš se pravo braniti kad si ugrožen. I po Božijim, i po prirodnim, i po kanonskim, i pozitivnim, bilo kojim zakonom. Bilo mi je čast i zadovoljstvo što me mufti Ismoj i Mezis, mufti Aković, Remđe Efendija i glavni imam Raske Efendija i Hafiz, imam ovdje džamije Efendić, što su me pozvali da se ovdje danas ne družim s vama. Ja sam držao u Ljubomercu, Francusku, u svim zemljama svijeta, a do sad nisam nikad pomašao. Neka sam da vam puti, neka se pomogne i da mi muslimani budemo faktor mira, reda, poretka i svijetla tamo u svijetu, pa ne mraka i fesada i nerijek pamina. I nama je